Služenjem parastosa u crkvi Svetog Đorđa i polaganjem vijenaca na spomenik palim borcima na gradskom trgu u Bijeljini obilježeno je 25 godina od formiranja druge Sembirske lake pješadijske brigade. Kroz ovu brigadu prošlo je 4700 boraca. Druga Sembirska laka pješadijska brigada bila je jedna od najelitnijih jedinica, zvali su je i Narodnom brigadom. U borbama za Srpsku stradalo je 138 pripadnika ove brigade, a oko 500 boraca je ranjeno. Deo jedinica, shodno situaciji, povremeno je angažovan na izvođenju borbenih dejstava u sedejstvu sa ostalim borcima Vojske Republike Srpske na drugim vojištima širom ratišta Republike Srpske, na Glamoču, Grahovu, Bihaću, Krupi, Orašju, Zečjoj Kosi, Semizovcu. Bivši saborci prisjećali su se danas onih koji nisu sa njima. Sa posebnim pijetetom spominjali su ime ratnog komandanta Blagoja Gavrilovića. Danas je dan ove druge Sembirske da se poklonimo pokojnicima. Jedino što možemo zapaliti svijeću i sjetiti se na njih. Da im damo počast. Milenko Božić u drugoj Sembirskoj bio je od njenog osnivanja. Za 4 godine samo je 120 dana proveo kod kuće. Nikad nisam postavljao pitanje kad ću doći, kad ću se vratiti, da li ću se vratiti, tako da. Nažalost, poslije rata sam ostao bez posla. Školu sam djecu onako kako sam morao i mogu. 20 godina poslije rata čisti minska polja da preživio školu svoje djece. Borci druge Sembirske brigade tokom četvrogodišnjih ratnih dejstava nisu izgubili ni jedan dio teritorije.